Kup Zastava oružje 19. put organizuju Kragujevačka fabrika i streljački klub Čikamata pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Takmičenje na kojem će se mladi strelci nadmetati u gađanju i serijske vazdušne puške, ujedno je i prvenstvo regiona za kadete. Očekuje se dolazak oko 130 strelaca iz klubova širom Srbije. Takmičenje će početi u nedelju u 8 sati u sali Politehničke škole. Najuspešniju ekipu ove godine očekuje Novi Pehar. Ovo je 19. kup, pehar naš koji je do sada bio prelazni pehar je napunjen sa pobednicima prethodnih 18 kupova. Ove godine je kupljen novi prelazni pehar koji će naredne godina da traje, a fabrika će i dalje da podržava seljački sport, odnosno u onom domenu sporta gde fabrika može da je najvećeg udela u razvoju i vaspitanju mladih ljudi. Pre kupa održano je tradicionalno takmičenje za predstavnike medija, na kojem je ponovo bila najbolja ekipa Radio Televizije Kragujevac. U pojedinačnoj konkurenciji pobedio je novinar naše medijske kuće Dejan Đusić. Drugo mesto pripalo je snimatelju Darku Čoviću, dok su treće podelili Bojan Matić i Miroslav Aksentijević. Kod dama prvo mesto osvojila je Marina Ilić iz RTK.